السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم Dakle, danas bi ibnillahi ta'ala je tematika nama pozivaj putu svoga gospodara. Odnosno, ova je tematika vezana za davu, a davu već radim već nekoliko mjeseci, a ovo su sve, što bi rekli mi, onaj dijelovi koji se vežu za davu. Prošli puta smo imali derso hadisu Allaha poslanika sallallahu alaihi wasallam, gdje je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem na samrtnoj postelji rekao, i to su bile zadnje riječi, as-salata as-sala wa ma malakat aymanukum, i taj ders obrađujem već nekoliko sedmica, odnosno mjeseci, jedan puta sedmično. I to je prva subota u mjesecu. I još nismo završili sa namazom, a nakon toga znači ćemo se dokučiti ovog drugog dijela u hadisu i ono što posjedite u svojoj vlasti ili što imate u vašim posjedima. I to ćemo obrađivati također nekoliko dersova. Pa sam razmišljao da napravimo dva puta sedmično taj ders. Pošto je taj ders lakše tematike. Lakši. A ovo što mi radimo je malo teže. Pa da imamo mjesečno dva ova dersa i mjesečno dva ova dersa. Malo teža dva i dva malo lakša. Pa šta velite za to? Zbog onaj, jer dođe svijeta i onaj možda bude preteško da to, pa bi dva, recimo, napravili dva dersa ova svijeta Allahu poslanika sa osvijem, posljednji svijet poslanika sa osvijem, a dva za našu tematiku gdje govorimo o određenim problematikama koje se nalaze na terenu, određenim, znači, pogrešnim razumijevanja akidatskih mesela, predstavljanja onaj muslimanima i oni koji, znači, to slušaju, čitaju i tako dalje. Taj je. Mi smo se dotakli ajeta, ako se sjećate, pretprošli puta gdje kaže Allah dželešanuhu udu ila sabili rabbike. Bil hikmeti wal mev'izati l'hasane. Vajadilhum bil leti hi ahsan. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. I citirali smo još par ajeta dole i rekli smo da ćemo ove sve komentare, ove, znači posljednji ajeti 14. džuza, ostaviti za komentarisanje u našim narednim druženjima. I dotakli smo se, ako se sjećate, prošli puta na našem pretprošlom dersu samo ovoga prvoga dijela udu ila sabili rabbik. I o njemu smo samo govorili. Je li tako bilo ili nije? I nismo se dotakli još važnih elemenata koje se tiču ili koje se nalaze u ome ajetu. Njih ćemo se dotaći, bidni Allah i ta'ala, tek u našim narodnim druženjima. A danas nastavljamo na ono na čemu smo stali. Gdje u komentarisanju riječi Allah azza wa jalla udu'u ila sabili rabbik. Gdje kaže Allah dželešanu Muhammedu, Muhammede, pozivaj putovima ili putu svoga gospodara. Allah dželešanuhu kaže Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem na drugom mjestu: "Kul innema umirtu an a'budu Allaha." Reci, meni je naređeno da samo Allaha obožajem, odnosno samo njemu da ibadet činim, čisti tauhid. Wa la ushriku bih. I njemu širka nikako da ne činim. Nikoga na istu ravan da stavim. Ne na, što bi rekli mi,
veću ravan. Ne, na istu, jok. Samo ispod može biti. Ilejhi edu wa ilejhi ma'ab. Njemu kaže, ja pozivam. I njemu je konačni povratak. Obraću. Ovdje nas zanima šta? Kaže ovdje Allah dželašanuhu da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, reci Muhammede, samo mi je naređeno da Allahu činim ibadet nikome drugom i njemu da ne činim širka, a satim šta? Ilejhi edu'u. I ja njemu, kaže, pozivam. I njemu konačni povratak pripada. Zanima me, kaže, ilejhi edu'u. Njemu pozivam sam. A Allah dželešanuhu također naređuje Allahom poslaniku, kao što smo prije vidli, u onom ajetu koji komentarišemo. Udu'u ila sabili rabbik. Mi vidimo ovdje, braćo moja draga, da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem naređenje od Allaha mu je bilo da poziva kome? Allahu. I sam kaže kroz riječ Allah dželešanuhu ilejhi edu'u. Njemu pozivam. Ne pozivam džematu, ne pozivam mesdžidu, ne pozivam menheđu, ne pozivam grupaciji, ne pozivam određenoj grupi ljudi koji moraju biti takve i takve. Jok, ja pozivam Allahu i kogod hoće da spozna Allaha vjeru. Mi ćemo kasnije vidjeti kroz riječi Allaha poslanika sallallahu alejhi ve selleme kako je to izgledalo. Inša Allahu ta'ala. Braćo, ovdje mene sad zanima jedno drugo pitanje. Vi znate, mi smo o tome govorili, svako se, braćo moja draga, udara od prsa i kaže da poziva Allahu. I ovi što pravi me lude kažu mi kroz to pozivamo Allahu. Jel tako ili nije tako? I oni koji čine sufijske zikrove, one kažu mi kroz to ljude pozivamo Allahu. I oni koji naprave bajramski koncert kažu pozivamo Allahu. I oni koji ne klanjaju iza imama po mesdžidima kažu mi kroz to pozivamo Allahu. To je, kaže, najmanji vid odnosa prema njima, odnosno heđer ili ignorisanje, i tu ćemo malo da se dotaknemo. Sve pozivi Allahu, pozivi Allahu. Kaže Allah dželešanuhu, hel jazau lil ihsani illa al ihsan. Zar, kaže, nije nagrada za dobročinstvo koje insan uradi osim samo šta? Dobročinstvo. Šta znači, braće, ovo? Ako budeš uradio nekome ili na dunjaluku dobro djelo, Allahu azza wa jalla će ti ga vratiti kako? Kakvu nagradu, hađija? Lošu ili dobru? Dobru. Ako budeš na ovome dunjaluku Allaha obožavao kako treba, ne čineći mu širka, zar neće ti Allah dželešanu shodno tvome ihsanu kojeg si proveo na dunjaluku i tim dobrim djelima dati nagradu dobru, odnosno džennet? Ovo je obećanje Allaha. Zar nije, kaže, nagrada za dobročinstvo osim dobra nagrada i dobročinstvo? Ovo je, braćo, poznato i među ljudima. Poznato među ljudima. Naprotiv, poznato među islamskim učenjacima. Dobro, vodite, braću, pažnju o čemu govorimo. Vratit ćemo se na ajet. Kažu islamski učenjaci, i ovo je, što bi rekli mi, pravilo koje koriste kroz svoje knjige. Kažu, el jazau min jinsi el ameli. Kaže, nagrada dolazi i pripada ti shodno tvojim djelima koja si radio. Ovo je govor Ibn Taymije također u fetvama. I navodi Ibn Taymije dalje, kaže, wa kema tudinu tudan. I kao što se ti prema ophodiš na dunjaluku prema nekome, prema tebi će se također ophoditi. Vidjet ćete zbog čega ovo govorim. I ovo je govor Ibn Qayyim al-Jawziya, kako navodi u svome djelu, onaj al-Fawaid, tamo kad govori, kaže između ostaloga, kama ta'mel, kama ta'mel, yufa'alu bik. Ovo je govor Ibn Qayyim al-Jawziya.
Kaže, kao što ti radiš, kema ta'mel, li'ibadihi, kao što se ti, kaže, ophodiš prema Allahovim robovima i stvorenjima, yuf'alu bik, tako će se isto prema tebi ophoditi. Kad tad? Koga si zakinut, bit ćeš zakinut. Koga si prevario, bit ćeš prevaren. Gdje si ukrao, bit ćeš pokran. Gdje si zinalu počinio, počinit će zinalu u tvojoj kući. Koga si udario, bit ćeš udaren. Koga si mučio, bit ćeš mučen. Koga si ti ubio, bit ćeš ubijen. Doće kad tad. Osim ako nije na pravdi koju Allah zahtijeva. Ovo zadnje samo, po pitanju ubijanja. A ono sve gore, ne mora insan ukrast da bude po pravdi Allaha. Učini, ne udobilazi nam po pravdi, ne. Vraća se dakle. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Abdurrazzak u Musannefu. Kema tudinu tudan. Kao što se ti ophodiš prema nekom, tako će se prema tebi ophoditi. Kao što živiš, tako će ti se vratiti. U tom kontekstu. Međutim, ovaj lanac prenosilaca je prekinut. Ebu Qilabe je bio od jedni se razilaz, da li bi tabi'in ili nije razilaženje. On ovo prenosi direktno od poslanika, što znači preskočio je ashaba. Ovo zove se mursel u hadithu. Preskočen ashab, taj hadith je mursel. Kaže Ibn Hajar al-Asqalani u komentaru u Fethul Bari, o Omer Ibajt kaže da je potpuno vjerodostojan. Međutim, mursel, sahih, mursel vjerodostojan. Bilježi ima Mahmedu Zuhdu iste ove riječi kao govor Ebu Darda'a. Tako zvani, onaj govor Ebu Darda'a, znači nije govor poslanika ali sratu sran, zato se islamski učenjaci odgovorili, rekli ovaj hadith ima dvije mahane. Prva je kaže zato što nije povezan na nas, prenosa od poslanika ali sratu sran, drugi je mevkuf, odnosno zastaje se na shabu, da vas satim sada ne mučim. Uglavnom, ne može se prihvati kao spojen lanac prenosilaca. Mursa sahih, dobro prihvatamo, ali kao spojen do poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ne može. Ali nas zanima šta? Kema tu dinu tu dan. Ko što si radio, bit ćeš nagrađen. Kako si postupao, bit će prema te postupano. I ovo je opće prihvaćeno kod islamskog učenjaka i protkali smo to sa govorom u Qayyim al-Jawziya i Ibn Taymiyyah i ostali. Dobro. Kaže subhanahu wa ta'ala i ovaj ajet smo spominjali u našem prošlom dersu. Ali nam vezan za ovu meselu, vezan. Innal hasanati yudhibna sayyiati, mi smo ga pojasnili. Zaista dobra djela brišu, uklanjaju loša. Dobro. I ovdje ćemo sad otprilike da stanemo. Vraćamo se sad na početak ajeta. Kaže Allah dželešanu, udu'u ila sabili rabbike. Kaže o Muhammede, pozivaj na put svoga gospodara. Ovo sve što smo sad nabrojali, pogledajte sada. Postoje, braćo moja draga, u Bosni razne skupine. Pozivaju svi. Nekim pozivima, razni pozivi. Jedan zanimljiv poziv ili jedna skupina pozivaju. Slušajte sada dobro. Da se ibretiš. Pozivaju, kaže, ignorisanju imama u džamijama. Jeste čuli za ovo? Ignorisanje imama u džamijama. Šta znači to, kaže? Ne klanjaj za njima, jer su, kaže, oni novotari. I ovo je najmanje što se prema njima treba da ophodi. Šta? Da ne klanjaš za njim. Mi njih, kaže, ne tekfirimo, ne smatramo ih nevjernicima, ali su, kaže, oni novotari i mi se prema njima na takav i takav način ophodimo. A kaže, ako putujemo na putu, klanjamo i za njih, nema problema. Ako se nađemo na dženazi, klanjamo i za njih, nema problema. Ovo me posjeća, braćo moja draga, na šije i rafidije. Između ostaloga, kod šija, braćo moja draga, stoji i kaže, nije dozvoljno klanjati takozvanog vehabije. Da, tako oni kažu. Vehabije kažu šije, prvi su izmislova izraz. Šije. I kažu, nije dozvoljno klanjati iza vehabije. Odnosno, bilo ko da se tamo s bradom, tamo vamo, gore, dole, oni saudici tamo, to je sve, kaže vehabizam. Nije kaj dozvoljno iza... Pa su rekli, pa dobro, šta ćemo na hađu? Na hađu moramo. Za vehabijom klanjati. Moramo kaj za njim klanjati. E, kaže, to je
eksplicitna situacija, posebna situacija, e tu vam je kad dozvoljeno. Jednom sam, jedan prijatelj, prvo bio u sufizmu, valio se po sufizmu, valio, pa Allah mu dao svjetlo. Kaže, dok sam bio, šejh, kaže, uzeo knjigu, čita, on, mi smo se, kaže, posjedali oko njega, moridi, i između ostaloga isto to kaže. Pitanje dobio, on kaže, nije dozvoljeno za takvim klanjati. Pa mu rekao šejh, pa dobro šejh, kaže, šta ćemo na hač kad odemo? I onda on kaže, zastao, inspiracija mu dolazi, ilham, takozvani, top. Kaže, alhamdulillah, šta je? E, kaže, ona imam, tam nije vehabija. Moraš klanjati. Ovo me posjeća na ovo. Samo u drugačijem ruhu. Na putu, klanjaj za svakim. Ovo je takozvani mestul hal. Ne znaš kako je stanje mama, klanjaj za njim. Ali, ili posebne situacije, dženaze tamo vamo, odemo na dženazu nekoga tamo, idemo, klanjat ćemo, nije problem. Ali ovako, jok, ne znam gdje su džamilinska vrata. Jel' tako, braćo? Wallahi, braćo, ja sam ovdje godinu i pol dana. Nisam ni jednog od te skupine vidio da došu u džamiju gore. Ni jednu od ovih dvije džamije. Ni jednu. Dvije, evo godinu i pol sam ovdje. Ni jednog još od takvih koji nose te ideje nisam vidio da je ušao u džamiju. Osim kada je bila skoro dženaza pa su došli na dženazu. Dobro. I kažu, imamo sunnetske mesdžide. Ha? Sunnetski mesdžid. Šta je to? Znate, imaju novotarski mesdžidi, bidatski, i imaju sunnetski mesdžidi. Ovaj izraz je novotarski. I onaj koji ga izgradio je novotar. Ovaj izraz ko kaže sunnetski mesdžid, novotarski mesdžid je novotar ko ga je rekao. Zbog čega? Nikomu nije rekao prije toga. Naprotiv, rekli su pravnici u fiqhu kada govore o rastavi braka, ja sam govorio, kaže novotarski, znači sunnetska rastava braka i novotarska rastava braka. Kada sunnetska? Ako pustiš suprugu u vremenu njene čistoće kad sa njom općio nisi. Ha, i to je sunnetski takozvani razvod braka. Novotarski razvod braka, ako si je pustio u vremenu kada si općio sa njom ili je pustiš u menstrualnom ciklusu. Oni su ovu tezu uzeli, podijelili su džami Allahove kuće na novotarske i na sunnetske. Naravno, oni nisu, nego sunnetski. Gledajte sada ovo. U pretprošlom dersu vam samo sam bježno spomenuo da sam sabrao jedno djelo, još uvijek nisam završio, u kojem skupljam islamske učenjake koji su okarakterisani kao maturidi ili kao ašarije. Ne kao mu'tezile, ne kao džehmije, ne kao fihim tešeju, tako zvan, ili koji imaju kod sebe onaj simpatizerstva prema šizmu i tako dalje. Ne kao kaderije, ne kao murđije, o tome ćemo kasnije, ne, samo dvije ove skupine. Zašto? Jer su prisute kod nas na terenu. Pa smo rekli da smo sabrali najveće elite islamskih učenjaka. Od mufesira, od pravnika, od muhaditha i ostali. Između ostaloga, tu smo spojili imama Kurtubija, imama Ibn Hajar, braćoma Ibn Hajar al-Asqalani. Kod mene ima djelo jedno, koje zove se u prevodu greške koje se nalaze u akidu u Fethul Bariju. Greške čije? Greške Hafida Ibn Hajara koje se nalaze u Fethul Bariju po pitanju akide. I on tvrdi odgovor, kaže, mustahil, nemoguće da Allah iznad arša, ne mre biti nikako. Između ostalog. Pa šari je okarakter, sve sifate Allaha Đelešanu te'vili. Zamislite sada Hafiz ibn Hajar al-Asqalani, ummet se složio na njegovom imamstvu. Ummet mu priznao učenost, priznao mu takvaluk, priznao mu znanje. Svi, braćo, učenjaci koji su došli nakon njega, od onih koji su nosioci tevhida i od ehli sunneta vel džemata, vraćaju se na njegove knjige. Svi. I niko neće da kaže, neće, ja ne trebaju njegove knjige, ali se on novotar. Jok svi. Zamislite sada Hafiz ibn Hajar, ili imam Nevavi, ili imam Kurtubi, ili ostali islamski učenjaci.
koji smo spominjali, imam je recimo negdje u mesdžidu. Mesdžid do mesdžida, ovaj vamo sunijski, u kojem dolazi i klanja samo identična skupina. I smatrali sebe spašenom skupinom. I ovaj vamo u kojem klanja Hafiz ibn Hadžar, imamu Nevovi ili ostali. Zamislite. I ti kažeš, ja ne idem za Novotarom, klanjam, ja njega ignorišem. Idem da klanjam za svojim, koji je ispravne akide, bez obzira što ne zna beknut u arapskom jeziku. Ovo je vam imam umeta, hej, priznata mučenost od svih učenjaka i znanje. Ovo je vama jok? Ne. Zbog čega? Jer ja njega, kaže Hedžri, ja njega ignorišem, jer mi je to naređeno tako. Kaže Allah Azze wa Jalla, inna Allahe la yagufiru en yushreke bih, va yagufiru ma dune zelike limen ješa. Allah neće oprostiti nikome komu bude učinio širka. Nikome. Niko neće biti toga spašen. Pa bio Ibn Hadžar, bio Nevavi, bio mu vahid ovaj vam. Jok, ako si učinio širk, gotov si. وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَا a oprostit će kome bude htio sve, ako hoće, što je ispod širka. Ovi učenjaci koje mi spominjamo, braćo moja draga, su karakterisani kao šarije, maturidi i ostali. Nisu mušnici. Nisu karakterisani kao mušnici ili nevjeri, nego kao novotari. Znači musliman, musliman. Vraćamo se na ajet. Kaže Allah dželešan, innal hasenati yudhibne sejiat. Zaista kaže, dobra djela nište hrđava. Dobra djela nište hrđava. Braćo moja draga, ovi islamski učenjaci su napravili hasenata da ih ne mreš zamisliti. Shodno ajetom koji smo navjeli da Allah dželešanu neće oprostiti širka, oprostiti sve mimo toga. Da li ima mogućnost da Allah dželešanu ovakvim ili sličnim ili boljim od njih oprosti bez računa? Ima li? Ima. Zbog čega? Zbog njihovih hasenata koji su radili. Jer su njihovi hasenati, njihova dobra djela poništili hrđama. A ti vamo mu vehid, ogibetio se čitav dunjaluk. Pa je gibet tvoj poništio sva tvoja dobra djela, pa si na dunjaluku minal hasirini. Propao. Druga stvar, Allah dželle šanu, ovo je pravda, braćo. Neshvatljivo je da, da Allah dadne bereket u znanju novotara. A morate vi zamisliti to. Imam Nevevi. Allah dao bereket u njegovom znanju, njegovim knjigama da se iščitavaju dan danas, izučavaju. Nema kuće u arapskom svijetu, nema Rijadu Salihin. Rijadu Salihin, vrtovi pobožnjaka, prevedeno na bosanskom jeziku, tako. Nema kuće u arapskom jeziku, u arapskom svijetu. Napisao je dijela i dijela u fiqhu. 40 Nevevije haditha, braćo moja draga, ne morate pamtiti hadith, dok ne počneš ovo pamtiti. Prvo pamtiš to, pa onda dalje. Tako je sistem, prilike, kod svih muhaditha. Prvo kaže, to zapamtiš, pa idemo dalje. 40 Nevevije haditha, svi su probali pisati 40 haditha, ali niko nije napisao i nije prihvaćeno na dunjaluku kod 40 Nevevije haditha. I drugi su probavali napisati 40 hadisa od ovoga, ali jok, narod ne idu. Allah dao bereket u onome što je napisao, novotare. Ibn Hajar Asqalani također. Allah dao bereket u njihovim knjiga, ne mereš maknuti bez Fethul Barija. Maknuti. Bez Ibn Hajar, braćo moje drago, hadijskoj nauci si propao ako ne budeš imao djelo od Ibn Hajar Asqalani ili šitavu, si braćo njegove govore. Danas, braćo, kad se ocjenjuju hadithi ili prenosioci, kaže njega je dobrim ocjenio, kaže Ibn Hajar Asqalani u fetu, kaže taj prenosioc je slab, sam ga ocjenio. Maša Allah. Odmah zastani. To ti je kod da ti je stavljena vaga od tona gajuta. Trebaš biti zaista jak u hadis da oboriš ono što recimo Ibn Hajar Asqalani ocjenio i tako dalje. Ha? Jeste vidli? Jok, taki su isto također propali. Dobro. Bilježi braćo Ebu Davud.
bilježi Abu Davud i bilježi Nesai. I bilježi Imam Ahmed u Musnedu i bilježi također Imam, znači Nesai u Sunenu, Abu Davud u Sunenu, Ahmed u Musnedu, Ibn Hibban u Sahihu i ostali. Ibn Huzejma u Sahihu, mi ćemo sad sve izraze da poberemo da vidite o čemu se radi. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Innama ana lakum bi manzilati al-walidi wa'allimukum. Kaže ja sam vama na stepenu oca. Wa'allimukum, ja vas podučavam. U rivajetu kod Ibn Huzejma u Sahihu kaže Innama ana lakum bi manzilati aw mithlu walid al-walid li baladihi. Kaže ja sam zaista prema vama ili poput oca prema svome sinu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže ashabima da je on prema odnosu na njih poput oca. Dobro. Otac kad podučava svoje dijete, kako ga podučava, braćo? Kada podučava svoje dijete, ili ga odmah podučava nacrtima za kuće, ili da ga podučava da vozi avion, ili ga podučava kako će sjest na stolicu i koju će ruku uzeti, kašiku lijevu ili desnu, kaj nemoj lijevom, desnom. Jel' tako? Ili ga poduči odmah nacrtima. Čemu ga podučava? Osnovama. Tako je metod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kada poziva i kad podučava. Da podučava prvo osnovnim stvarima koje su ljudima potrebne, koje mogu da razumiju. Došla generacija, djecu malu počela da podučava čemu? Kako da voze putničke avione i kako da grade kuće, one nasli da čitaju. Je li tako ili nije tako? Najteže mesele su oživili ovdje. To je. Kaže, u'allimukum, ja vas podučavam. Zato kažu Arapi, kaže ovako preveli bi, ako daš malome djetetu hranu odraslog, ubićeš ga. Ako daš malome djetetu hranu odraslog, ubićeš ga. Malo dijete potrebno mlijeka, a ti si došao i šta mu trpaš? Hljeb, komad hljeba uzeo i otkinuo tamo plečku i daješ mu plečku da je pojede. To se daje čovjeku od 20 godina koji mora smazati čitavo janje. Dogodilo se je da se to malo dijete posadilo i baš mi se ova plečka stavlja. Odnosno, o čemu se radi, braću? Dava, menheđ dave je takav. I zatim kažu, udu ila sabili rabbi, Allah naredio poslaniku da poziva i mi pozivamo, kaže. Uzeli su nejaki, neuki, najteže mesele da vare sa svojim želucima koja pripadaju kome? Djeci od nekoliko mjeseci. Neminovno da će biti šta? Da će hrana ta postati teška. Neke zatrovati, a neke odmah ubiti. Neminovno. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koji bilježi Abu Davud, innama bu'ithtu mu'allima. Međutim, hadis je slab. Sam lanac prenosilaca slab. Međutim, njega pojačava hadis koji je kod imama Muslima. Innama ba'athani ma, dolazi ovako hadis. Ma ba'athani Allahu, nije me, kaže Allah, poslao da budem grubi žestok. Nije me poslao da budem grubi žestok. Mu'anniten. Grub. Vela muta'anniten. Lako dolazi hadith. Ma ba'athani Allahu mu'anniten vela muta'annita. Nije me poslao da budem grub i žestok. Walakin ba'athani mu'allima mu'yassira. Nego me, kaže, poslao da budem učitelj, da podučavam u jesira i ljudima da olakšavam. Zanima me muallimen, podučim. Mu jesiren, olakšam. Danas,
Naćete ovakve koji ljudima šta rade? Olakšavaju ili otežavaju? Otežavaju, braću. Sjećate li se haditha kad sam vam spominjao da je došao čovjek u mesdžid Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme i izvršio malu nuždu, pa su ashabi iskočili da ga tuku, pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao polako, prospite kantu vode i tako dalje. Šta im je rekao? Kaže, niste poslati, fa innema bu'ithtum mujassirin. Vi ste poslati da olakšavate, a ne da otežavate. Niste poslati da otežavate, već ste poslati da olakšavate. I zatim pozivaj Allahu azza wa jalla s onom što smo naveli. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وإنه غفور رحيم بيتشمو دستات إن شاء الله أنا أستغفر بإذن الله رغي بوتا لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبه